Bar jedna vrsta brašna tip 500 po ceni od 49,99 dinara i bar jedna tip 400 glatko u iznosu do najviše 54,99 dinara obavezne za sve trgovine u Srbiji propisano uredbom Vlade Srbije. Zbog promene načina razmišljanja kupaca i širenja velikih trgovinskih lanaca, tržišni udeo pijaca u prodaji hrane u padu poslednjih 10 godina, trenutno samo 16%. Opština Žabalj 6. godinu za redom organizuje čuvanje atara na preko 30.000 hektara, konkretno zaštitu poljoprivrednih useva od krađe u saradnji sa poljoprivrednicima. U susret jesenjoj setvi Agromarket spremio ponudu strnih žita za sve regione i potrebe svih poljoprivrednika. Kada je reč o pšenici, preporučuju sorte francuske kompanije Lima Grain, Asterion i Solindo. Šta je to najvažnije iz poljoprivrede u prethodna 24 časa, saznaćete uskoro. Sorte pšenice koje smo birali za vas. Monviso i Comilfo. Za prinos o kome će da se priča. Od utorka sve trgovine u Srbiji obavezne su da u ponudi imaju bar jednu vrstu brašna tip 500 po ceni od 49,99 dinara i bar jednu vrstu brašna tip 400 glatko po ceni do najviše 54,99 dinara, propisano je uredbom Vlade Srbije. Ove cene važe do 31. decembra ove godine, a trgovci neće smeti u pojedinačnoj kupovini kupcu da prodaju više od 5 kg jedne i 5 kg druge vrste brašna. Prema uredbi o ograničenju visine cena osnovnih životnih namirnica limitirane su proizvođačke cene brašna i cene u trgovini na veliko i malo. Po cenama iz ove uredbe proizvođači moraju isporučivati trgovcima na malo najmanje 50% isporučenih količina na mesečnom nivou u odnosu na isti period prethodne godine. Za postupanje suprotno odredbama ove uredbe predviđena je novčana kazna, kako za pravna lica, tako i za preduzetnike. Uz kaznu može se izreći i zaštitna mera zabrane vršenja određenih delatnosti u trajanju od 6 meseci do 1 godine. Pijace u Srbiji imaju 16% tržišnog udela u ukupnom prometu u prodaji poljoprivrednih proizvoda, što je trend pada u poslednjih 10 godina usled promene navike potrošača i širenja velikih trgovinskih lanaca, rečeno je u Privrednoj komori Srbije na obeležavanju 20. godišnjice postojanja i rada poslovnog udruženja Pijace Srbije. Pijace su jedan od najvažnijih kanala prodaje bitne za opstanak malih poljoprivrednih proizvođača na tržištu Srbije i zato je važno da postanu deo agrarne politike i poslaju u skladu sa savremenim svetskim trendovima, poruka je sa svečane sednice u Privrednoj komori Srbije. Sa događaja je ponovo upućena inicijativa nadležnima da se stopa PDV-a za naplatu pijačnih usluga neposrednim poljoprivrednim proizvođačima koji prodaju svoje proizvode na pijacama sa 20 smanji na 10%, što bi prema rečima predstavnika udruženja bio simboličan, ali značajan stimulans. Takođe, sa ministarstvima privrede i poljoprivrede radiće se na obezbeđenju stimulansa za proizvođače koji svoje primarne proizvode prodaju na pijacama, a naročito za one koji od primarnih proizvoda pripremaju nove vrednosti kao što su ajvar, sir i suhomesnati proizvodi, kazao je Savo Duvnjak, izvršni direktor poslovnog udruženja Pijace Srbije. Opština Žabalj 6. godinu za redom organizuje čuvanje atara na preko 30.000 hektara, konkretno zaštitu poljoprivrednih useva na svojoj teritoriji u saradnji sa poljoprivrednicima. O značaju akcije govori i podatak da u protekle 2 godine sve troškove snosi lokalna samouprava. Prema pisanju dnevnika, akcija je bila i povod da predsednik opštine Žabalj Uroš Radanović obiđe opštinske atare zajedno sa predstavnicima agencije koja je zadužena za nadzor i čuvanje istih. Tom prilikom Radanović je rekao da se pokazala velika potreba za tom aktivnošću, posebno u jesenjem periodu kada se intenziviraju krađe u ataru opštine Žabalj.
U prethodnim godinama ovaj model čuvanja pokazao se kao uspešan i naravno, tako nastavljamo i u tekućoj godini. Na početku je bilo više od 800 prijava, a poslednje godine oko 40, što pokazuje efikasnost ove akcije. Samo zajedničkim radom možemo sačuvati naše atare, podvukao je Radanović. Predstavnici agencije istakli su da imaju odličnu saradnju sa lokalnom policijom, vatrogascima i poljočuvarima. Također su naglasili da su požari jedan od glavnih problema i da od njih također strada dosta useva, pa su apelovali na sugrađane da budu savesni i po tom pitanju. Agromarket je i ove nedelje sa nama sa poučnim pričama iz njihove kompanije. Šta je to novo, saznaćete u narednim minutima. U susret jesenjoj setvi pšenice ratari znaju da im je potrebna sorta za sigurnu proizvodnju prilagodljiva svim regionima i terenima. I kompanija Agromarket ima rešenje, predlaže sorte francuske kompanije Limagrain, srednju ranu Solindo, odnosno najnoviju LG Asterion koja je već u prvoj godini pokazala da će pomeriti granice prinosa. LG Asterion, nova zvezda u portfoliju agromarketovih pšenica. LG Asterion je veoma produktivna rana sorta pšenice bez osja. Sorta uz koju će mnogi proizvođači u budućnosti imati priliku da ostvare izuzetno visoke prinose. Ono što je karakteristika ove sorte je da formira dugačak klas i da u njemu sadrži izuzetno krupno zrno, što ovu sortu čini izuzetno prinosnom. Pored toga, ove godine mogli smo da vidimo da je sortno tolerantna na bolesti, tako da će proizvođači i u tom smislu sigurno biti zadovoljni sa njom. Na parceli kojoj se nalazimo, pred usevom je bio suncokret. Sorta je izuzetno otporna na bolesti, nema poleganja, pšenica bez osja, lakše se kombajnira i izuzetno se izbokorila. Tako da na ovoj parceli očekujemo rekordne prinose. Pa s obzirom da nam je ovo novo iskustvo sa LG-em, jako smo zadovoljni. Seme je veoma kvalitetno, ponik je bio brz, 100% je bilo nicanje, kasnije je bio malo rok setve, pokušali smo da izbjegnemo cikadu, ali ona to sve uspješno nadoknadila, kao što vidimo, izgleda prelepo, izgleda fantastično za sada. Ovo imanje godinama seje sortu Solindo i ona je ovdje pokazala izuzetnu stabilnost. Dakle, prethodne godine u sušnoj godini pokazala izuzetno dobre rezultate, a ove godine pokazuje izuzetno dobar potencijal. Sorta pšenice Solindo pokazuje da može da se prilagodi svim terenima. Odličnog je zdravstvenog stanja i izuzetno dobro bokori, a samim tim ostvaruje veoma dobar potencijal prinosa. Zadnjih par godina, odnosno 4-5 godine, sejem Solindo, znači zato što sam jako zadovoljan. Prvo, što daje dobar prinos, drugo, može kasnije da se seje, a treće, otporan je na bolest. Pored toga što ostvarujem dobar prinos, ima jako dobar kvalitet. U prethodnih godinama, znači, bio sam zadovoljan sa prinosom, a ove godine nadam se da ću imati još bolji prinos od prošle godine. Šta nam stručnjaci savjetuju za ovu sezonu, poslušajte u Agropreporuci. Berba mnogih kultura pa i jabuke jedan je od osnovnih tehnoloških procesa koji često predstavljaju kritičnu tačku u proizvodnji. Na sam kvalitet u velikoj meri utiče vreme, brzina i način berbe, ali i manipulacija plodovima odmah nakon branja. Sama berba jabuke, plodova za stonu, to jest konzumnu upotrebu, vrši se isključivo ručno. Ručna berba daje mogućnost da iskusni berači oberu prvo krupnije plodove, takozvana probirna berba, tako da preostali dobiju na krupnoći. Prednosti su minimalna oštećenja kako plodova, tako i samih stabala, a i dinamika berbe se lakše usklađuje sa tržištem. Nedostaci se ogledaju u često manjku radne snage, posebno one sa iskustvom u berbi, što je vrlo značajno s obzirom na to da gubici mogu biti visoki.
Berbu treba vršiti od donjih delova krune da bi se sprečilo opadanje plodova, ali ne po kišnom vremenu. Plodove ne treba povlačiti direktno na dol, već ih blagim pokretom pomeriti na stranu, pri čemu lako dolazi do odvajanja. Berba se u praksi uglavnom vrši u dva navrata, 2 do 3 puta, sa razmacima od 7 do 10 dana. Zato što dosta dugo traje, veoma je bitno berbu započeti na vreme. U drugom delu emisije saznaćete. Novi Sad sa 7,5 miliona dinara podržava nabavku opreme za proizvodnju vina i degustacione sale. Bespovratnim sredstvima sufinansira do 90% prihvatljivih troškova investicije. Drugi agrobiznis sajam, sajam lokalnih proizvođača poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, bit će održan u subotu 23. septembra u Gradskom parku u Sremskoj Mitrovici. Sorta u svetu pšenica LG Asterion, stvoren da pobeđuje i obara rekorde. Zvezda je rođena. Evropska komisija predložila je produženje odobrenja za korišćenje glifosata, aktivnog sastojka mnogih herbicida, za 10 godina. Predlog će biti stavljen na glasanje 13. oktobra pred 27 država članica Evropske unije. Agroklub podsjeća da odobrenje za ovu aktivnu supstancu traje do 15. decembra ove godine. Da bi došlo do njegovog produženja, glasanjem će morati da se postigne kvalifikovana većina, a to znači da 55% država članica glasa za, ili čak da predlog podrže države članice koje predstavljaju najmanje 65% ukupnog stanovništva Evropske unije. Inače, ova aktivna supstanca je u centru kontroverzije od kad je Međunarodna agencija za istraživanje raka Svetske zdravstvene organizacije 2015. zaključila da je verovatno kancerogen za ljude. U junu ove godine Evropska agencija za bezbednost hrane u svojoj stručnoj reviziji procene rizika nije identifikovala kritična područja kada je reč o glifosatu, pa je zaključila kako nema razloga za zabrinutost o riziku za ljude, životinje i životnu sredinu. U toku je javni poziv za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke opreme za proizvodnju vina i nabavke opreme za degustacione sale na teritoriji Novog Sada u ovoj godini. Tekst je dostupan na internet stranicama grada Novog Sada i Gradske uprave za privredu, a rok za prijave ističe 29. septembra. Cilj javnog poziva jeste ulaganje u opremu radi povećanja prihoda na poljoprivrednim gazdinstvima vinara, plasman sopstvenih prerađenih proizvoda na tržište, jačanje malih proizvođača vina, kao i zapošljavanje ruralnog stanovništva. Bespovratna sredstva koja se dodeljuju po ovom pozivu iznose ukupno 7,5 miliona dinara i utvrđuju se u iznosu do 90% od ukupno prihvatljivih troškova investicije. Podnosilac prijave može podneti samo jednu prijavu u kojoj može biti više predmeta nabavke. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava po jednoj prijavi ne može preći 1.500.000 dinara. Pravo da učestvuju imaju preduzetnici i privredna društva, nosioci registrovanog porodičnog ili komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva. Rumska poljoprivredna škola, jedina takve vrste u Sremu, sada će na lakši način obavljati poljoprivredne radove u okviru praktičnog dela nastave, jer je dobila nošeni setvospremač i rasturač mineralnih đubriva. Sredstva za školu, koja obrađuje oko 100 hektara, obezbedio je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Rumska poljoprivredna škola dobila je vrednu poljoprivrednu mehanizaciju zahvaljujući sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u vrednosti od 2 miliona dinara. U pitanju su nošeni setvospremač i rasturač mineralnog đubriva. U pitanju je Sulki rasipač, to je francuskog proizvođača, jedan rasipač koji će im olakšati da
ravnomernije, preciznije primene mineralna đubriva na svojim parcelama. Rasipač je zapremine 1500 litara, radni zahvat rasipača je od 12 do 18 metara. Što se tiče druge mašine, to je jedna mašina koja služi za predsetvenu pripremu zemljišta, u pitanju je setvospremač, 5,3 metra radni zahvat. Jedna lepa mašina koja dolazi iz naše domaće proizvodnje, iz fabrike FOP iz Novog Bečeja, čiji smo mi vlasnici, tako da eto, uklopili smo jedne dve lepe mašine da isporučimo školi. Nova mehanizacija i tekako će značiti u obavljanju praktične nastave za smer poljoprivredni tehničar. Mašine koje mi koristimo na našem gazdi, tako da kažemo, su, pošto je škola uspjela u nekoliko godina da obnovi kompletnu mehanizaciju, ovo je sad najsvežije što je stiglo. Što se tiče pomoći također od pokrajine je, usled vremenskih nepogoda koje su bile, došlo je do oštećenja krova na našim kabinetima i plastenik koji smo dobili pre nekoliko godina preko evropskog projekta je skoro totalno uništen, a pokrajinski sekretar je izašao u susret, tako da smo dobili 2 milijuna 700 za rekonstrukciju krova na kabinetima mehanizacija, ratarstvo i naše školske pekare. A što se tiče plastenika, također su nam priznali štetu, tako da ćemo ponovo dobiti nov plastenik koji će biti u potpunosti u funkciji. Prema rečima direktora, malo je poznata činjenica da škola obrađuje 100 hektara zemlje, te da će ova donacija zaista biti od velike koristi i pomoći u lakšem i kvalitetnijem obavljanju poslova u polju. Drugi agrobiznis sajam lokalnih proizvođača poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, bit će održan u subotu 23. septembra od 17 časova u Gradskom parku u centru Sremske Mitrovice. Manifestacija ima ambiciju da pomeri fokus proizvođačima, privrednicima i poslovnim ljudima sa poljoprivrede na proces stvaranja dodate vrednosti. Da se proizvođačima poljoprivredno-prehrambenih proizvoda obezbedi još jedno mesto za prezentaciju njihovih proizvoda i umrežavanje sa ostalim proizvođačima. Sajam prerađivača okuplja lokalne, registrovane i neregistrovane proizvođače poljoprivredno-prehrambenog asortimana, početnike i one koji imaju dugogodišnje iskustvo u ovoj oblasti, kako bi svi postepeno ušli u legalne tokove proizvodnje i prometa svojih proizvoda, piše Ozon Media. Organizator i domaćin sajma je agrobiznis inkubator Sremska Mitrovica. U narednim minutima sledi vremenska prognoza. U većem delu Srbije pretežno sunčano i toplije, u Košavskom području umerena na jugu Banata jak jugoistočni vetar. U ostalim krajevima južni i jugozapadni vetar, u planinskim predelima na jugozapadu zemlje pojačan. Najniža temperatura od 13 do 20, a najviša od 29 do 34 stepena. Sutra ćemo uživati u puno sunca, ali već za nedelju prognostičari najavljuju promenu vremena na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Od ponedeljka stabilizacija vremena. U Srpskoj u petak toplo i umereno oblačno uz sunčane periode. Na jugu i zapadu oblačnije uz povremeno slabu kišu i umeren do jak jugo. Minimalna temperatura od 15 do 21, maksimalna dnevna od 27 na zapadu do 34 stepena na istoku. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i oboljenjima srca se savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu zamaranja i glavobolje. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. U većini predela Srbije indeks UV zračenja je u domenu umerenih vrednosti i kreće se u intervalu od 4 do 5. Izuzetak su krajnji jug zemlje i pojedini planinski prevoji, gde je indeks UV zračenja visoki i iznosi 6. Bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Doviđenja.